Novosadski poljoprivredni fakultet započeo je važan projekat pod nazivom Unapređenje održivih rešenja razvojem proteina na bazi insekata kao novih opcija za ishranu životinja. Ovaj projekat se sprovodi u agrokampusu u Temerinu, koji je deo Nacionalnog istraživačkog obrazovnog centra inovacionih tehnologija u poljoprivredi. Pa ovaj projekat koji se zove ProSustain, koji je finansirala Ministarstvo nauke, je u prvoj fazi projekta koji traje 3 godine i za sada još uvek optimizujemo sve tehnološke procese, zatim uzgoj insekata, pronalaženje optimalnih uslova u smislu temperature, vlage i tako dalje. Tako da još uvek smo u nekim početnim fazama, ali imamo nekih objavljenih radova u smislu njihovog uzgoja, sastava, pre svega aminokiselinskog, masnokiselinskog i tako dalje. Cilj projekta je da se razviju tehnološki procesi kojima bi se iz larvi insekata, konkretno velikih brašnara, dobilo visokoproteinsko hranivo bogato aminokiselinama. Ovo hranivo bi moglo da zameni soju i druge tradicionalne izvore proteina u ishrani životinja, čime bi se doprinelo održivosti u poljoprivredi. Veliki brašnar je jedna skladišna štetočina, čiji je latinski naziv Tenebrio molitor. Nalazi se u skladištima pšenice, kukuruza i tako dalje. I ono što je karakteristično za njih je da sadrže velike količine kvalitetnih proteina, tako da mogu se koristiti kao alternativni izvori proteina u ishrani, recimo, životinja. Projekat Poljoprivrednog fakulteta je na konkursu prihvatio i podržao za finansiranje Fond za razvoj nauke Srbije u okviru poziva Prizma. Trajaće 3 godine i koštaće 300.000 eura.